Γιώσιφε. Γιάνκο. Ε. Au Wiedersehen. Au Wiedersehen. Au Wiedersehen. Au revoir. Malo soli pa podrep, govore da je najbolje. Malo soli? Malo soli pa podrep, e. Pa tako je najbolje. Da. Na djeli? Da. A ko je ovaj ovdje, ovaj? Ja ne znam. Ovaj ludi čovjek. Ja ne znam šta on dela ovaj.